Dan nezavisnosti Bosne i Hercegovine svečano i dostojanstveno obilježen je u svim dijelovima kantona Sarajevo i šire. U Ilijašu ovaj datum je posebno svečan i posebno značajan s obzirom da se poklapa sa još jednim važnim datumom za ovu općinu, a tiče se dana reintegracije općine Vogošća. Mi smo zabilježili dio svečarske atmosfere i propratili svečanu sjednicu općinskog vijeća na kojoj su najzaslužnijim pojedincima iz ove općine je dodijeljena posebna općinska priznanja. Ostanite sa nama. U kinosali Kulturno-sportskog centra Ilijaš upriličena je svečana sjednica općinskog vijeća Ilijaš u kojem su građani obilježili 28. godišnicu reintegracije općine Ilijaš i 32. godišnicu od nezavisnosti naše domovine. Prije svečane sjednice, delegacije su položile cvijeće na centralnom spomenobilježju šehidima i poginulim borcima kod srednjoškolskog centra Nedžad i Brišimović. U ime općinskog vijeća Ilijaš, u svoje lično ime, zahvaljujem se na lijepim čestitkama. Da, 28 godina od reintegracije općine Ilijaš i 32 godine od dana nezavisnosti Bosne i Hercegovine koji evo danas i obilježavamo. U to ime želim da uputim čestitke svim građanima općine Ilijaša, ali i svim građanima Bosne i Hercegovine najiskrenije čestitke. A u čestitci treba da sadrži ono da čuvamo sve to što imamo i da nastavimo razvoj naše općine. Danas ponosom kažemo da smo građani općine Ilijaš i da je općina Ilijaš zaista doživjela kako ekonomski, tako i infrastrukturni napredak, ali i u svim drugim segmentima općina Ilijaš i tekako doživjela svoj procvat i razvoj. Mogu sa zadovoljstvom kazati da je općinsko vijeće Ilijaš doprinijelo tome, ali svakako najveće zasluge pripadaju našem načelniku koji je bio predlagač dobrih odluka koji se ticale razvoja i kvalitete života svakom čovjeku naše općine. Evo kažem, mnogo je projekata o kojima je govorio načelnik, ali ono što danas posebno želim istaći kada je u pitanju dan nezavisnosti Bosne i Hercegovine, bili smo hrabri 92. trebamo ostati hrabri i 2024. godine, kada nije baš tako sjajno stanje kako u svijetu, tako i kod nas. Moramo biti svjesni onog što smo dobili i za što je neko položio svoj život. Kako naša općina Ilijaš je prepoznatljiva po teritorijalnoj razuđenosti i zaista općinski načelnik i općinsko vijeće su pratili razvoj svakog dijela općine. Prepoznatljiva je po tom ruralnom dijelu, tako da mi zaista danas možemo reći da mi imamo i tekako uređena ruralna područja. Naravno, to još uvijek nije na zadovoljavajućem nivou da je potpuno sve riješeno, ali vjerujem da će u narednom periodu biti kvalitetnih projekata koji će unaprijediti kvalitet života i u ruralnim područjima. Što se tiče urbanog dijela naše općine, zaista imidž je potpuno promijenjen. Možemo slobodno govoriti o periodu unazad 10 godina gdje je urbani dio postao jedan evropski mali centar, naš Ilijaš, i zaista svaki projekat je vidljiv i opipljiv. Tako da sretni i zadovoljni danas proslavljamo dan reintegracije općine Ilijaš. U posljeratnom periodu Ilijaš, kao i većina drugih BH lokalnih zajednica, našla se u izuzetno teškoj situaciji, i to ne samo u smislu lošeg privrednog stanja, već i velikog broja raseljenih lica, uništene ili dotrajale društvene i saobraćajne infrastrukture. Uslovi danas, uporedili se sa posljeratnim periodom, uveliko su različiti. Danas imamo potpuno vidan ekonomski, društveni, kulturno-sportski, obrazovni i zdravstveni napredak, kazao je između ostalog tog prilikom načelnik općine Ilijaš Ake Fazlić. Pa ovo je za nas zaista značajan, preznačajan datum. Dan reintegracije općine Ilijaš koji je evo i simbolično datumski vezan sa danom nezavisnosti države Bosne i Hercegovine. Dakle, to je dan kada smo mi Ilijašani te 96. godine počeli se vraćati na svoje i kada smo počeli obnavljati i graditi našu općinu. Naravno, posebno je zadovoljstvo što ovaj datum korespondira sa danom nezavisnosti, dakle sa danom, po meni vjerovatno i najvažnijim datumom i najvažnijom odlukom naroda i građana koji žive u ovoj državi, kada su donijeli odluku da zaista predijelili se za suverenu, međunarodno priznatu i nezavisnu i nedjeljivu državu Bosnu i Hercegovinu. I to su dostignuća koje moramo čuvati svaki dan. Dakle, država mora biti iznad svega, iznad svakog interesa, iznad svakog cilja ili, ne daj Bože, neke druge vizije rješenja. I to mi zaista svi
možemo raditi, dakle kako na lokalnom, tako i na svakom drugom planu. Ja mislim ovo što mi u Ilijašu radimo, dakle koliko ulažemo u naš infrastrukturni razvoj, ekonomski i društveni razvoj, da je to evo i najbolji doprinos i jačanju naše domovine, jačanju države Bosne i Hercegovine. Hvala Bogu, Ilijaš je kroz ovaj period uspio da se i ekonomski pozicionira među 16 opština u Federaciji Bosne i Hercegovine, među 10 opština po vrijednosti izvoza, da se u kantonu Sarajevo pozicionira kao općina sa nekih 35% kapaciteta u poljoprivrednoj proizvodnji, da naši mljekari proizvode preko 2 miliona litara godišnje mlijeka, dakle da stvaramo tu novu vrijednost, ali da u sve to imamo i ovu društvenu nadgradnju, da smo dakle obnovili škole, stvorili najbolje uslove za naše učenike i nastavnike, da razvijamo i tu sportsku infrastrukturu i da u takvo jednom uravnoteženom razvoju ove lokalne zajednice pravimo jedan ambijent dostojan življenja, dostojan svakog čovjeka i da, hvala Bogu, evo u Ilijašu ljudi još uvijek dolaze, u Ilijašu je pokrenuta značajna i stanogradnja i da imamo, i kada je u pitanju ovaj demografski aspekt koji je sada pogotovo bitan kada mnogi ljudi odlaze vani, dakle da imamo opredeljenje i odnosno uslove kada se mnogi odlučuju da ostanu ovdje jer imaju priliku i kada je u pitanju i taj egzistencijalni ekonomski aspekt, a i uslovi življenja da su po meni zaista na jednom, pa mogao bi reći, zavidnom nivou. Tradicionalno i ove godine na svečanoj sjednici dodijeljene su plakete općine Ilijaš za one koji su u proteklom periodu dali poseban doprinos razvoju lokalne zajednice, a za 2023. godinu to su Merima Osmanović, Esad Šehić, Amir Džafo i Hor Preporod Ilijaš.